أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Neizmjerna zahvalnost pripada i stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala na svim blagodatima s kojima nas je počastio. Posebne zahvalnosti smo dužni njemu uzvišenom što nas je učinio sljedbenicima naše vjere dinu Islama, što nas je počastio Islamom, što nas je počastio uputom Kur'an i Kerimom, što nam je podario zdravlje, što nam je podario razum, što nam je podario ostale blagodati. Njemu se na svim tim blagodatima trebamo zahvaljivati. Neka mu neizmjerna hvala što nas je poživio do ovog momenta da uživamo u blagodatima mjeseca Ramazana Šerifa i dakle nalazimo se na polovici mjeseca Ramazana, uživamo u njegovim ljepotama, postimo u ime Allaha subhanahu wa ta'ala i izvršavamo sve ostale naredbe kojima nas je stvoritelj Allah subhanahu wa ta'ala obavezao. Neka je salavat i selam na našeg časnog plemenitog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu čestu porodicu, vrle ashabe i sve iskrene sljedbenike. Dragi poštovani braćo, u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala kod nas naređujući post traži da izgradimo tu bogobojaznost, da budemo svjesni Allaha sve prisutnosti i između ostalog i post je naređen da bi kod nas izgradio tu bogobojaznost. U ajetu u kojem Allah subhanahu wa ta'ala nakon naređivanja posta i govora o vrijednostima mjeseca Ramazana Šerifa i izjavi da je stvoritelj u mjesecu Ramazanu započeo objavljivanje Kur'ana, stranicu u suri Bekare završava kur'anskim ajetom kad kaže وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ. Sadaka Allahu l-azim. A kada te robovi moji o meni upitaju, reci ja sam sigurno blizu, odazivam se molbi molitelja kada me zamoli, zato neka oni pozivu mome udovolje i neka vjeruju u mene da bi bili na pravome putu. Ovaj ajet sam želio da izdvojim za ovo naše obraćanje i da ukažem na njega, da malo razmislimo o njemu i da ga Allahom dželešanu voljom i težeći ka Allahom dželešanu zadovoljstvu primijenimo u svom svakodnevnom životu. Dakle, kada robovi Allahovi pitaju poslanika, odnosno se raspituju o Allahu subhanahu wa ta'ala, kaže reci im da sam ja blizu, da sam tu, da čujem svaki njihov vapaj, svaki njihov šapat, svaki njihov poziv za molbom, za dovom. Zato kaže neka oni dovu čine, neka se meni obraćaju, neka pozivu mome udovolje, neka vjeruju u mene. Allah je subhanahu wa ta'ala blizu. U drugom kuranskom ajetu kaže stvoritelj فَقَالَ رَبُّكُمُ دُعُونِي أَسْتَجِبْ لَكُمْ. I gospodar vaš kaže pozovite me i zamolite mi se i ja ću vam se odazvati. Kao što rekli smo, nalazimo se na polovici mjeseca Ramazana Šerifa. Za ovu srednju trećinu mjeseca Ramazana kaže poslanik da je u njoj magfiret, oprost od grijeha, a oprost od grijeha će zaslužiti oni koji mole Allaha subhanahu wa ta'ala da im oprosti. Zato kažem, želim da akcentiram na ovaj kuranski ajet, da iskoristimo ove dane za dovu, da molimo stvoritelja Allah subhanahu wa ta'ala da nam oprosti. Jer on je taj koji nas je pozvao da činimo dovu i kaže da će nam tu dovu primiti, da će nam molbu primiti. Samo je bitno da učinimo mi od nas ono što je do nas. Dakle, iskreno uputimo dovu, da smo svjesni da samo Allah subhanahu wa ta'ala prima dovu, da se samo njemu obraćamo dovom, da ne tražimo nekakve posrednike ili na drugu stranu tražiti utočište i pomoći, nego Allahu subhanahu wa ta'ala uputiti iskrenu dovu. Od njega tražiti oprosta. On je taj koji jedini može da oprosti. On je taj koji je sposoban da oprosti i koji oprašta i koji voli da oprašta svojim iskrenim robovima kada od njega oprost zatraže. Zato, draga braćo, neka ovi mubarek dani budu još jedna prilika da što više dove uputimo stvoritelju da bi nam bili grijesi oprošteni. Imamo dakle tu idealnu priliku, nemojmo je propustiti, nego što više dove, što više molbe Allahu subhanahu wa ta'ala. Znate da poslanik kaže da je dova jedno od najjačih oružja vjernika. Kada ne možeš naći
utočište ni na koju drugu stranu, obrati se onome koji upravlja svim mogućim situacijama i rešava svako moguće stanje. Dakle, uputi dovu Allahu subhanahu wa ta'ala. On je taj koji rješava sve probleme. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala, a onaj ko se bude Allaha bojao, on će mu naći izlaz iz svake moguće situacije. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. I obskrbit će ga odakle se i ne nada. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. A onaj ko se na Allaha subhanahu wa ta'ala osloni, on mu je dovoljan. Dakle, opet povezano sa bogobojaznošću, ko se iskreno bude Allaha subhanahu wa ta'ala bojao, naći će mu Allah izlaz iz svake moguće situacije. Dakle, nema situacije na dunjaluku u kojoj čovjek može se zadesti i kada vidi da nema izlaza, ako je iskreno oslonjen na Allaha subhanahu wa ta'ala i iskreno se Allahu subhanahu wa ta'ala obrati, Allah mu daje izlaz iz svake moguće situacije. Mnogi su se to na sebi osvjedočili, mnogi su svjedoci mnogih primjera oko nas gdje Allah subhanahu wa ta'ala izbavio iskrene robove iz bezizlaznih situacija i situacija kada je bilo nemoguće da čovjek izađe niti živ, niti da se oslobodi, primjer radi iz raznih ropstava, zatočeništva, zatvora, primjer radi iz raznih saobraćajnih udesa, katastrofa, kaže, pogledaš auto, nemoguće je da neko živ ostane u njemu, a čovjek izašao nije ogreban. To je sve Allahova dželešanu svemoć, Allahova mudrost, Allahova plemenitost, one iskrene robove koji se iskreno na njega oslone i iskreno mu se obrate, Allah subhanahu wa ta'ala se odaziva molbi. Jer on je obećao da će se odazvati i da će molbi udovoljiti. Zato, draga braćo, vjerujmo Allaha subhanahu wa ta'ala, vjerujmo Allaha, na njega se oslanjajmo, od njega utočište tražimo da bi nam bio na pomoći kada nam bude najpotrebnije. Wa akhiru da'wana inil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.